Upiši strukovnu, postani tehničar u strojarstvu. Upiši strukovnu i postani pekar-slastičar. Moja kuhinja je uvijek vruće i ukusno. Postani kuhar. Upiši strukovnu, postani tehničar za mehatroniku. Upiši strukovnu, postani tehničar za računarstvo. Upiši strukovnu i postani operater za strojnu obradu. Iskaži svoju kreativnost, postani cvijećar. Nauči kako liječiti biljke. Postani fitomedicinski tehničar. Od ove školske godine naša škola, kao i sve druge strukovne škole u Republici Hrvatskoj, započinje sa implementacijom jednog novog sustava obrazovanja, takozvane modularne nastave. Sve pripreme su u tijeku i kada budete vi kao učenici došli u našu školu, ne trebate se ničega bojati. Vaše je samo da se upišete i da krenete i da zajedno sa nastavnicima i nastavnicama i ostalim kolegama i kolegicama se školujete za zanimanje koje ste odabrali. Molimo vas da obratite pozornost na ove naše prezentacije, na materijale koje objavljujemo na stranicama škole, zato što dolazi do određenih promjena, neka zanimanja nestaju, neka zanimanja pokrivaju i po 9 bivših zanimanja, neka zanimanja imaju malo drugačije nazive i drugačije školske programe i vjerujemo da ćete na našim stranicama i u našoj školi dobiti sve potrebne informacije za ono što vas zanima. Prošle godine smo imali rekordan upis u našu školu, nadamo se da ćemo i ove godine popuniti sva mjesta i da ćete vi, naši budući učenici, doći kod nas i da ćete uspješno završiti 3 ili 4 godine koliko već odaberete za svoje buduće škole. Zidovi pričaju priče. Postani soboslikar, ličilac, dekorator. Tri zanimanja spojena su u jedno. Postani oblagač podnih i zidnih obloga. Upiši strukovno i postani mesar. Suvremeno zanimanje koje spaja znanje iz mehanike, elektronike i dijagnostike. Postani automehatroničar. Svaka nova frizura je moja kreativna avantura. Postani frizer. Ako voliš popravljati i voziti velike strojeve, postani mehaničar poljoprivredne mehanizacije. Ako želiš raditi sa zemljom, biljkama i strojevima, postani agrotehničar. Postani monter strojarskih instalacija. Upiši strukovnu. Kad sve proradi kako treba, znam da sam stvorio pravu stvar. Postani IT elektroinstalater.